Obilne snježne padavine negativno bi se mogle odraziti na voćarsku proizvodnju. O negativnim posljedicama klimatskih promjena voćari su se edukovali na savjetovanju voćara Srpske u Gradišci. Zaključeno je da se zbog povećanja ekonomičnosti proizvodnje navike voćara moraju radikalno mijenjati. Poslije ekstremno visokih temperatura tokom januara, kada su dostizale i 18. podijok na termometru, snježne padavine za hlađenje mogli bi zazvati štete, kažu stručnjaci. Pupoljci se jače razvijaju i takvi pupoljci, ukoliko se nađu u uslovima pojave niskih temperatura, mogu znači da izmrznu. Osim snijega, posljednjih nekoliko godina voćari štete imaju od mraza i gradonosnih padavina. Da bi se unapredio sistem protivgradne zaštite, već je uloženo 25 miliona maraka u nabavku dva nova meteorološka radara i automatizaciju stanica. Za novu protivgradnu sezonu u opštinama Gradiška, Dubica i Srbac bit će postavljeno 35 prizemnih generatora, čime će se efikasnost sistema unaprijediti. Nema mogućnosti da dođe do zabrana, kao što mi imamo, znači, probleme u radu od zabrane od kontrole leta zbog sigurnosti avio saobraćaja. Resorno ministarstvo planira unapređenje izveštajno-prognoznog rada savjetodavnih službi. Da nagovijestimo ili predvidimo sa velikom tačnošću pojavu određenih bolesti kako bi oni mogli da zaštite svoje zasade, jer danas se zaštita vrši ili kalendarski ili po fenofazama, a to je nepraktično. Voćarima su stručnjaci iz Hrvatske i Srbije predložili niz rješenja kako bi se negativni efekti klimatskih promjena eliminisali. Za njihovu realizaciju potrebna su dodatna sredstva. Imali prethodne 3-4 godine jako negativne i znači mi sada očekujemo samo pomoć, i to značajniju pomoć od Ministarstva poljoprivrede i Vlade Republike Srpske. Za ove namjene pomoć bi mogla stići vrlo brzo, jer vlada namjerava da agrarni budžet sa prvobitno planiranih 60 poveća na 70 miliona maraka.